U dnevniku radio televizije Novi Pazar u 10:30, pogledajte. Kako je protekla prezentacija projekta Danas je više, koju je u Novom Pazaru organizovao tim lekara Beogradske ginekološko-akušerske klinike Narodni front. Na koji način će se ostvariti podizanje institucionalnih kapaciteta lokalne samouprave u sektorima zdravstva, obrazovanja i socijalne zaštite? Šta Novom Pazaru donosi ugovor o sufinansiranju projekata iz oblasti zaštite životne sredine? Saznajte najnovije informacije o epidemiološkoj situaciji u Novom Pazaru i Tutinu. Više o svemu u dnevniku u 10:30 i na našim digitalnim platformama.